Vrgoška banjica, koja se koristi već neprekidno 2000 godina, poznata je po tome što ima hipotermalno izvorište, dakle temperatura vode je do 27 stepeni. Voda je bogata magnezijumom, selenom, radonom, fluorom, manganom. Dakle, ta kombinacija minerala pozitivno utiče na ljude, da kažem, uopšteno, a posebno na ljude koji imaju probleme sa lokomotornim sistemom, respiratornim sistemom, ali takođe, da kažem, jako pozitivna i za relaksaciju i opuštanje, jer kao što vidite, okruženi smo prirodom, dakle, u kontaktu smo praktično sa prirodom, što jako pozitivno utiče na ceo organizam. Zanimljivost je ta što je pre 2 do 3 godine neko pustio tropske akvarijumske ribice u ovo izvorište, tako da na proleće i leto kad one izađu, da kažem, posle svog zimskog sakrivanja, možete da plivate zajedno sa tim akvarijumskim ribicama. Ova voda u kombinaciji sa wellness centrom je, da kažem, idealna kombinacija, jer nakon upotrebe finske saune, parnog kupatila, kupanje u ovoj vodi, pojačava se, da kažem, njen efekat na celokupan organizam korisnika.